nešto fali. When director says action, he means action. He's a director. O, Gordane Perovski. Mein liebend Herz, du Lausche, warte liebste niedrig, warte liebster niedrig. Se kaže Jevreja ili Jevreja? U vas jeftino kupljeno hranjenik kod Jevreja, izbaceno Kod Jevreja. Kod Jevreja. Naši sinovi. Komad u 4 čina sa epilogom. Istorija ova moralna, na korist i zabavu miloj srpskoj omladini, mladalački sastavljena, mladima posvećena, pisana 1905. do 1907. u Londonu, događa se u Beogradu. Levo je Čubura, desno Savama.